Polako sa aktivnostima kreću i veterani Crvene zvezde koje predvode Saša Marković kao predsjednik sekcije i generalni sekretar Branimir Kantar. Već su ugovorene neke utakmice, od kojih su gostovanje u Beču i Minhenu apostrofirane kao kruna proličnih i letnjih aktivnosti. A i da njihovi domaćini ne sede skrštenih ruku je primjer Sportskog kluba Srbija 1991 iz Minhena, koji u nedjelju 24. februara održava godišnju skupštinu, a gdje će to biti prilika da gospodin Nikola Kuzmanović svojoj upravi predoči sve do sada urađeno, a povodom gostovanja evropskog i svjetskog šampiona na 28. vidovdanskom turniru u Minhenu. Boravak Džajića, Čimovića, Karasija, Pižona Petrovića, Šestića i drugova predviđa osim utakmice sa veteranima domaće SK Srbije i obilazak Allianz Arene kao i muzej šampiona Nemačke i Evrope Bayerna. Ovo će biti prvo gostovanje u Minhenu veterana Crvene zvezde, a posebno značajno za Džaju, Kuleta, Staneta, Pižona, jer su oni davne 1974. godine bili članovi jugoslovenske reprezentacije na svjetskom prvenstvu u fudbalu. Sa druge strane, gospoda Kudra, Maksimović, Čudić, Kuzmanović, Belušević, Božić i Višić i mnogi drugi njihovi saradnici obećavaju vrhunski sportsko-kulturni spektakl koji će prerasti u tradiciju. Svi jedva čekaju Vidovdan 28. juni i dolazak Crvene zvezde u Minhen.